Dobroveče, gledate Infopres i sadržaje izdvajamo. Preliminarni podaci studije o stanju sive ekonomije u Srbiji govore da je nivo sive ekonomije u zemlji smanjen proteklih godina, izjavio je potpredsednik Saveza za fer konkurenciju Vladimir Tipsarević. Pravila plaćanja u Zaječaru su ista za sve korisnike javnih parkirališta, kako za domaće, tako i za strane državljane. U ovoj godini u matičnoj biblioteci Svetozar Marković u Zaječaru biće organizovani brojni zanimljivi kulturni sadržaji. U Zaječaru sutra oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Vlada Srbije donela je odluku o ukidanju viza za ulazak u Srbiju državljanima Bahama, Barbadosa, Jamajke, Svetog Vincenta i Grenadina, Paragvaja i Kolumbije, pišu u službenom glasniku. Građani koji imaju pasoš ovih zemalja mogu da borave na teritoriji Srbije do 30 dana od datuma ulaska u zemlju, u periodu od godinu dana. Preliminarni podaci studije o stanju sive ekonomije u Srbiji govore da je nivo sive ekonomije u zemlji smanjen proteklih godina, izjavio je potpredsjednik Saveza za fer konkurenciju Vladimir Tipsarević. On kaže da je opšti utisak da je stanje na polju sive ekonomije bolje i da se to vidi kroz bolje prikupljanje prihoda. Nivo sive ekonomije se u Srbiji smanjio, ali tačni podaci i brojke bit će poznati na nacionalnoj konferenciji o suzbijanju sive ekonomije, koja će se održati za 10 dana u organizaciji NALEDA i Saveza za fer konkurenciju, podršku Nemačke razvojne saradnje GIZ i u partnerstvu sa vladom Srbije. Istakao je Vladimir Tipsarević, potpredsjednik Saveza za fer konkurenciju. Opšti utisak je da je stanje bolje. To možemo da vidimo pre svega kroz bolje prikupljanje poreskih prihoda. Međutim, na nacionalnoj konferenciji 20. februara ćemo objaviti sveobuhvatnu studiju o nivou sive ekonomije. Postoje specifične metodologije koje smo koristili kao polazne osnove i sada te iste metodologije treba da koristimo da bismo videli gde se sada nalazimo, da merimo neko prolazno vreme i to će biti najobjektivniji podatak o tome kako je stanje sive ekonomije trenutno u Srbiji. Naši preliminarni podaci govore da se nivo sive ekonomije smanjio, ali ćemo to ostaviti zvaničnom istraživanju koje će biti za manje od 10 dana objavljeno. Savez je radno telo NALEDA koje okuplja 23 privatne kompanije u Srbiji i to uglavnom najvećih poslodavaca i poreskih obveznika. Mi smo jedan od inicijatora nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije koji ima za svoj konačan cilj da nivo sive ekonomije u Srbiji do 2020. godine spusti na nivo koji su imale zemlje centralne i istočne Evrope u trenutku priključenja Evropskoj uniji. Jako nam je bitno da je vlada prepoznala prioritet u rešavanju problema sive ekonomije, da je prethodno i ovu godinu proglasila godinama borbe protiv sive ekonomije, čime je pokazala da će to zapravo biti prioritet u njenom radu. I još je važnije što se nije ostalo na rečima, što ulazimo već u treću godinu sprovođenja programa, što možemo da kažemo da i za nas sada već imamo opipljive rezultate. Pomenuo bih da imamo konstantan rast poreskih prihoda, da je značajno napređen inspekcijski nadzor, da je bolja koordinacija državnih organa, da imamo nove i značajne stimulacije za početnike u poslovanju, kao i da je podrška građana suzbijanju sive ekonomije preko 90%. Cilj rada Saveta za fer konkurenciju koji deluje unutar NALEDA je da se do 2020. godine nivo sive ekonomije u Srbiji spusti na nivo kakav su imale zemlje centralne i istočne Evrope u trenutku uključivanja u Evropsku uniju. Značajno je zato što ćemo tada objaviti sveobuhvatnu studiju o nivou sive ekonomije u Srbiji. To je prva takva studija od 2013. godine i poslužit će da na jedan objektivan način vidimo gde se trenutno nalazimo, koliko je program do sada bio efikasan i to je posebno značajno zato što ulazimo u period revizije nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije i za jednu takvu reviziju i da kažem preusmeravanje programa jako je bitno da imamo objektivne kriterijume na osnovu kojih možemo da vidimo kakve su efekte imale do sadašnje mere i aktivnosti. Tipsarević je objasnio da što se tiče edukativne kampanje čije je nagradna igra Uzmi račun i pobedi sastavni deo, kompanije okupljene u okviru Saveza za fer konkurenciju će i ove godine podržati kampanju. Do sada smo prikupili preko 200.000 evra i ta cifra će sigurno vremenom rasti. Konačni cilj kampanje je da se pojača svest građana i privrede o štetnim dejstvima sive ekonomije, rekao je Tipsarević. On je pozvao sve kompanije u Srbiji da se priključe akciji i podsjetio da je prošli ciklus nagradne igre samo kroz poreske prihode doneo budžetu 73 miliona evra prihoda.
Dinar će u ponedeljak 12. februara ojačati prema evru za 0,1% u odnosu na danas i zvanični srednji kurs će iznositi 118,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je porastao za 0,1% na 96,73 dinara za 1 dolar. Od sredine avgusta 2011. godine u Zaječaru je počeo sa radom parking servis. Pravila plaćanja su ista za sve korisnike javnih parkirališta, kako za domaće, tako i za strane državljane. Zaječar od stranih državljana najviše posećuju Bugari. I njima se najčešće dešava da kada ostave auto na parking mesto i kada se vrate iz kupovine ili obilaska, zateknu lisicu na automobilu. Takvu sliku zabeležili smo pre nekoliko dana, kada su iz parking servisa na automobile sa bugarskim registarskim oznakama stavili lisicu na pneumatik njegovog vozila. Vlasnik auta je imao nepredviđeni trošak i morao je da plati, a da li nije znao kako da plati parking mesto ili se zadržao duže od dozvoljenog vremena, ne znamo. Malo je verovatno da će ovaj čovek ponovo doći u Zaječar. Naša redakcija je poslala mailom pitanja nadležnima u javno-komunalnom preduzeću Zaječar Parking i dobili smo sledeće odgovore. Pravila plaćanja parking mesta u Zaječaru su ista za sve korisnike, kako za domaće, tako i za strane državljane. Svi korisnici imaju na raspolaganju 15 minuta za kupovinu parking karte, a ovo vreme se računa od momenta prvog parkiranja u okviru odgovarajuće zone. U slučaju stranih državljana, ukoliko do isteka ovog vremena korisnik ne izvrši plaćanje usluge parkiranja, vrši se postavljanje lisice, uređaja za blokadu na vozilo korisnika. Korisnik plaća uslugu korišćenja opšteg parkirališta elektronskim putem, SMS kartom ili papirnom kiosk kartom. Parking karta se može kupiti kao satna ili kao dnevna parking karta. Ona važi isključivo u okviru zone za koju je kupljena. Kiosk karte se mogu kupiti na blagajni preduzeća javno-komunalnog preduzeća Zaječar Parking, kod ovlašćenih kontrolora, kod inkasanata u okviru posebnih parkirališta Maxi i Aman i na pojedinim trafikama. Za sve korisnike koji nisu u mogućnosti da uslugu parkiranja plaćaju elektronskim putem, SMS kartom, postoji opcija plaćanja putem papirne kiosk karte ili korišćenje usluga parkiranja u okviru zatvorenih parkirališta, piše u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Zaječar Parking. Na poslednjoj sednici gradskog veća u Zaječaru usvojen je predlog zaključka o davanju saglasnosti za verifikaciju obrazovnog profila elektrotehničar informacionih tehnologija u tehničkoj školi u Zaječaru. Naime, tehnička škola je rešenje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja od 9. januara 2014. godine verifikovana za obrazovni profil elektrotehničar informacionih tehnologija OGLED. I ministar je svojom odlukom preveo ovaj obrazovni profil u redovan sistem srednjeg stručnog obrazovanja. A školske 2018-2019. godine za taj obrazovni profil doneti su novi nastavni planovi i programi. Razvoj IT industrije je jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije i trenutno najveća potreba za ovim obrazovnim kadrovima. Školovanjem učenika u obrazovnom profilu stvara se neophodna baza za razvoj ove oblasti u gradu Zaječaru, dodaje se u obrazloženju. Od 1. januara sledeće godine, kada počinje puna primjena novog zakona o transfuzijskoj medicini, ukida se namensko porodično davanje krvi. To će biti veliko olakšanje za one koji idu na operaciju, jer je do sada bio čest slučaj da se od porodice, pre nego što se pacijent stavi na operativni program, traži da obezbedi davaoce za određeni broj jedinica krvi, što nije uvek lako. Odbacivanje mogućnosti da familija, čak i u hitnim slučajevima, obezbedi davaoce u situacijama kada rezerve krvi nema dovoljno, kao što su trenutno smanjene zalihe nulte, a i svih negativnih krvnih grupa, moglo bi ipak dodatno da iskomplikuje rad transfuzije. Nadležni, međutim, tvrde da se to neće dogoditi, jer će transfuzija po novom modelu biti i bolje isplanirana i bezbednija. U ovoj godini u Matičnoj biblioteci Svetozar Marković u Zaječaru biće organizovani brojni zanimljivi kulturni sadržaj od predavanja, promocije, radionica, književnih i poetskih večeri, obeležavanja značajnih godišnjica, najavio je direktor ove ustanove.
Predavanja koje se organizuju u matičnoj biblioteci Svetozar Marković u Zaječaru su dobra i posećena, ocenio je direktor ove ustanove Boban Đorđević. Cenim da smo prošle godine dobro radili u biblioteci, zaista bilo je punih aktivnosti, puno puta je čitalište bilo puno, što samo dokazuje da programe koje je organizovala biblioteka da su bili dobri. Ja se iskreno nadam da je tako i bilo. Biblioteka je ove godine, reći ću, uspešno radila. Kupili smo knjige, godinama nismo kupili knjige, dobili smo novac iz opštinskog budžeta, hvala na tome. A biblioteka je aplicirala na konkurse pri Ministarstvu kulture, dva projekta su prošla, vrednost projekta je negde oko 1.300.000 dinara. I ono što smo radili baš na kraju tekuće 2017. godine, to je sređivanje depoa koji nije sređivan skoro punih 40 godina. Ne samo, kad kažem sređen, mislim da niti su police kupovane, a dole je drveni mobilijar i niti je depo bio krečan. Leto, sve smo mi to uradili za manje od mesec dana. Tako da se dole, Boga mi, nalazi negde oko 40.000 publikacija, što monografskih, što serijskih publikacija. Ako smo prošle godine, ponavljam se, dobro radili, ja se iskreno nadam da će tako biti i ove godine. Direktor je podsjetio da je tokom prošle godine čitalište bilo puno, a da su programi koje je ova kulturna ustanova organizovala izazvala veliku pažnju poštovalaca knjige, kulture i umetnosti uopšte. Nadam se da ćemo uspjeti da što više predavanja održimo u biblioteci, ali ne samo predavanja o značajnim ličnostima, tu nadam se da će biti i promocije, znam da ćemo štampati nekoliko publikacija. Ove godine, ne treba to da se zaboravi, je godišnica Velikog rata, ili kako se još naziva, rat koji će okončati sve sukobe. Biblioteka se sprema da na dostojan način obeleži godišnicu Prvog svjetskog rata. Nadam se da ćemo, i u nekim smo pregovorima sa predstavnicima, odnosno ljudima iz Narodne biblioteke Srbije, nadam se da ćemo neku lepu izložbu imati novembra meseca kada će biti 152. godišnjica od osnivanja čitališta, a također nadamo se, odnosno želeli bismo da dovedemo neke ljude od dobrih, koji znaju da kažu dobru i jaku reč, a sve u tome da na dostojan način obeležimo, opet ponavljam, godišnjicu Velikog rata. Pre tri meseca otvoren je i euteka kutak, posebno opremljen deo biblioteke, namenjen informisanju građana o Evropskoj uniji. Opremu, kao i dodatni sadržaj u vidu štampanih publikacija i online sadržaja, biblioteci je donirala delegacija Evropske unije u Srbiji. Euteka kutak je otvoren u 40 biblioteka širom Srbije, članica istoimene mreže biblioteka, među kojima je aktivna i biblioteka grada Zaječara. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju danas zadušnice. Zadušnice uvek padaju u subotu, jer je Isus Hristos taj dan uoči Vaskresenja u nedelju proveo upokojen. To je dan kada pravoslavni vernici obilaze grobove najmilijih, daju pomene i pale sveće. Sećajući se svojih pokojnih predaka, hrišćanski vernici se na ovaj dan mole Bogu za oprost grehova i za svoje pretke. Na zadušnice se u crkvama služi parastos na kojem sveštenik vinom preliva žito, a posle službe se obilaze grobovi najbližih, gde se upali sveća i čita molitva. Ko ne može najmilijima da ode na grob, sveću zapali u crkvi. U istočnoj Srbiji se veruje da sveća upaljena na zadušnice gori sve do sledećih zadušnica. Također postoji verovanje da ako se na zadušnice ne upali sveća, mrtvi će godinu dana biti u mraku. Prema kalendaru Srpske pravoslavne crkve postoje 4 zadušnice tokom godine i svaka se obeležava subotom. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. U Zaječaru sutra oblačno i hladno vreme, jutarnja temperatura -4, a najviša dnevna 5 stepeni. U nedelju u Srbiji oblačno i hladnije vreme, na severu suvo, a u ostalim krajevima povremeno sa susnežicom i snegom, uz stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Krajem dana prestanak padavina, vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od -5 do 1, a najviša dnevna od 2 do 5 stepeni. U Zaječaru sutra oblačno i hladno vreme, jutarnja temperatura -4 stepena, a najviša dnevna 5 stepeni.
Emisiju završavamo podsjećanjem na najvažnije vesti. Preliminarni podaci studije o stanju sive ekonomije u Srbiji govore da je nivo sive ekonomije u zemlji smanjen proteklih godina, izjavio je potpredsjednik Saveza za fer konkurenciju Vladimir Tipsarević. Pravila plaćanja u Zaječaru su ista za sve korisnike javnih parkirališta, kako za domaće, tako i za strane državljane. U ovoj godini u matičnoj biblioteci Svetozar Marković u Zaječaru biće organizovani brojni zanimljivi kulturni sadržaji. U Zaječaru sutra oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Stigli smo do kraja, gledali ste Infopress. Na redu su paralele emisija Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji i prijatno večer.